Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Ivanjički dnevnik, ja sam Mirjana Bratuljević i pozivam vas da i ovog ponedeljka, 8. dana novembra, budete sa nama. U Ivanjici porast broja obolelih u danima vikenda, imamo još 45 novozaraženih, od testiranih 99 lica. Uvođenje COVID propusnica na onim mestima gde se najviše prenose i gde se okupljaju mlađe osobe, iako je ograničena, imala je efekta na povećanje učestalosti vakcinacije prvom dozom i u skladu sa tim odlučili smo da proširimo ovaj vremenski period za ugostiteljske objekte od 20 sati, s tim što će ugostiteljski objekti moći da rade 24 sata ukoliko svi gosti imaju COVID propusnice posle 20 sati. Izjavila je ministarka Darija Kisić-Tepavčević posle sednice kriznog štaba. Proširili smo ovu meru na kockarnice, kladionice, slot klubove, rečeno je na konferenciji. Mera stupa na snagu od danas. Dakle, ugostiteljski objekti će moći da rade i za jedan sat ukoliko svi gosti imaju COVID propusnice. Ona je istakla da je veliki broj inspekcijskih ekipa na terenu i da će moći da kontrolišu sve te objekte. Tokom ove nedelje imamo i državni praznik i u cilju stabilizacije epidemiološke situacije u školama produžen je jesenji raspust. Kod Ivanjice je jutros oko 4 sata 17 minuta registrovan slab zemljotres 2 stepena Richterove skale, javlja Republički seizmološki zavod. Prethodnih dana na teritoriji Srbije registrovano je više slabijih zemljotresa, najjači magnitude 4,1 stepen Richterove skale, zabeležen je 3. novembra na području Kragujevca. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju dan Svetog Dimitrija, u narodu poznatiji kao Mitrovdan. Sveti Dimitrije bio je zaštitnik Soluna koji je stradao u 3. veku štiteći hrišćane. U našem narodu Mitrovdan je velika slava, krsno ime nekih esnafa i zavetni dan u mnogim mestima. Ako je na Mitrovdan čuveni hajdučki rastanak oblačno vreme, narod kaže da nas čeka topla zima. Ako je vedro, zima pred nama je oštra. Na više od 50 lokacija u petak je u Srbiji održana taktička vežba spasavanja i sistema zaštite Sistem 2021. Tema je u Ivanjici bila spasavanje učenika iz učionice u kojoj je došlo do požara jer se zapalio projektor. Osnovna škola Kirilo Savić u Ivanjici bila je lokacija na kojoj se sve dešavalo, a imali smo prilike da vidimo i službe koje su bile uključene u akciju spasavanja. To su sektor za vanredne situacije opštine Ivanjica, policijska stanica, vatrogasni dom, dom zdravlja, Crveni krst iz Ivanjice. Učenici mlađih razreda su posmatrali ovu vežbu zajedno sa svojim predavačima. Momčilo Mitrović, predsednik opštine, govorio je o ovoj akciji. U sklopu vežbe na teritoriji cele Srbije Sistem 2021 Ivanjica je danas bila učesnik sa svojim raspoloživim resursima. Prvenstveno je vežba imala dva, da kažem, aspekta koji trebali smo da prikažemo građanima opštine Ivanjica, to je koliko su naše jedinice spremne da iznesu neku nezgodu ili vanrednu situaciju koja uvek može da se desi na našoj teritoriji, bilo kojoj drugoj teritoriji, a druga stvar je da pokažemo da smo uspeli da napravimo jedan veliki tim od svih institucija, prvenstveno od sektora za vanredne situacije, naših vatrogasaca, spasioca, zatim opštine Ivanjica, sektora civilne zaštite, dobrovoljnog vatrogasnog društva, Crvenog krsta, hitne pomoći, javnog komunalnog preduzeća, odnosno da sve institucije funkcionišu i rade kao jedan kada je neki problem na terenu i kada je, ne daj Bože, nečiji život u pitanju. Kao što je bilo ovde u dvorištu osnovne škole Kirilo Savić, gde smo imali jednu simulaciju vežbe sa povređenom decom koju je trebalo izneti, požar koji je trebalo ugasiti. Planirano je da traje vežba nekih 15 minuta. Dobrom koordinacijom i dobrim radom svih timova vežba je trajala nekih 13 minuta, tako da smo samu simulaciju skratili za 2 minuta, što je veliki uspeh za nas i nadamo se da ćemo ostati samo na tome da vežbamo i da ovakve stvari nećemo primenjivati na terenu kada budu pravi problemi. Tokom vežbe subjekti iz sistema zaštite i spasavanja pokazuju spremnost i sadejstvo u odgovoru na elementarne nepogode i tehničko-tehnološke nesreće. Polako prelazimo na blok za kulturu. 9. i 10. novembra sa projekcijama u 18.20 sati u Plavoj sali Doma kulture u Ivanjici biće prikazano popularno ostvarenje Božji čovek.
Snagu pronalazimo u životima svetaca, njihove muke i borbe predstavljaju ogledalo naših, njihov trijumf nad ljudskom slabošću nam uliva nadu. Ovo je priča o veri i nadi koja je u samom centru filma Božiji čovek. Podsećamo vas da je Dom kulture u Ivanjici raspisao 29. konkurs za najlepšu ljubavnu pesmu. Ovaj konkurs trajeće do 30. novembra. Pravo učešća imaju književni stvaraoci na srpskom jeziku iz Srbije i inostranstva. Na konkurs se šalju najviše tri neobjavljene ljubavne pesme u dva primjerka pod šifrom. Razrešenje šifre se šalje zajedno sa pesmama u posebnom zatvorenom kovertu. Uz šifru je poželjno poslati kraću biografiju i bibliografiju. Prispele pesme pregleda selektor i proglašava tri najlepše pesme. Prva nagrada je štampanje zbirke ljubavnih pesama o trošku Doma kulture u Ivanjici. Druga i treća nagrada štampanje zbirke pesama uz finansijsko učešće autora. Dom kulture štampa i zbornik odabranih pesama sa konkursa pod nazivom Žubor sa Moravice. Evo nas i u sportskoj rubrici kada govorimo o ivanjičkim sportistima. Krećemo prvo od fudbala. U šampionatu prve lige Srbije u fudbalu Javor Matis je trebalo proteklog vikenda da putuje na gostovanje u Loznicu. To je i učinio, međutim kada je stigao na teren, uslovi za igru bili su neprihvatljivi. Došlo je do odlaganja utakmice. U klubu je danas održana konferencija za novinare na kojoj je Milovan Milović, šef stručnog štaba Javor Matisa, objasnio na što su naišli u Loznici prilikom izlaska na teren. Pre svega što se tiče te utakmice u Loznici koja je trebala da bude odigrana, mi smo bili u dobrom momentu, imali smo pobjede u kupu i u prvenstvu i sa te strane možda nije dobro što nismo odigrali utakmicu, ali zaista uslovi su bili izuzetno teški, mnogo vode je bilo na terenu i bili su nemogući uslovi za igru, to je jedino bilo rešenje da se odloži utakmica, jer bez obzira na sve najvažnije je zdravlje fudbalera, jer vjerojatno u takvim uslovima i da svira utakmica vjerojatno je bilo i nekih možda povreda i tako dalje, što nije nikome u interesu. Već u sredu Javor Matis očekuje novo iskušenje, susret sa Radom sa kojim se uvek igraju neizvesne utakmice. Mi se dobro poznajemo i kroz Superligu i uglavnom kroz Superligu posljednjih godina. Jesu te utakmice neizvesne, dosta nekog rivaliteta, dve ekipe koje su ispale iz Superlige prošle godine nezasluženo i ekipe koje vjerojatno imaju ambiciju da se direktno ili putem baraža vrate u Superligu. Dobro se poznajemo, igrali smo sa njima i prvo kolo, za razliku od tada doveli su još nekoliko igrača, novi je trener Zoran Rendulić, naš bivši igrač i saigrač. Od njegovog dolaska igraju u jednom sistemu igre koji je pokazao se dosta dobro, onako puni elana sa dosta energije. Igraju te utakmice, imaju i kvalitet u Blažiću, Gojkoviću, Milosavljeviću, Latoviću, i da ne nabrajam i druge igrače, Slaviše Stojanoviću, i svjesni smo da nas čeka teška utakmica, oni vide svoju šansu za bodove, tako isto i mi, i sigurno će biti teški uslovi u sredu i za jednu i za drugu ekipu, i vjerovatno ko bude imao više sreće, da kažem, jer sigurno će jedna ekipa i jedna i druga ekipa imati dobar odnos i želju da pobede. Koja ekipa bude imala više sreće u datim uslovima će i ostvariti pobjedu. Jako je zgusnut raspored ivanjičke ekipe. Ritam sreda, subota, sreda sigurno teško pada celoj ekipi jer se igraju dva takmičenja, nacionalni kup i prvenstvo Prve lige Srbije. Posle velikog fudbala govorimo i o malom. U petom kolu prve futsal lige Srbije klub malog fudbala Ivanjica u Nišu je zabeležila pobedu nad ekipom Kalče. Rezultat 2-7 dovoljno govori o samoj ubedljivosti gostujuće ekipe. Ovo je pobjeda kojoj se nadala ivanjička ekipa. Sigurno je da će biti od velikog značaja u nastavku šampionata,
jer je Ivanjica sada na sedmoj poziciji tabele elitnog srpskog takmičenja u fudbalu sa 6 bodova. U narednom šestom kolu Ivanjički futsaleri gostuju ekipi Bečeja 2003. Košarkaši Ivanjice zabeležili su prvi poraz i to u petom kolu prve regionalne lige grupe Zapad B. Oni su poraženi na gostujućem terenu u Šapcu od ekipe M015 rezultatom 82-77. Po četvrtinama rezultat se kretao 20-16, 27-27, 17-22 i 18-12. Utakmica je bila jako izjednačena, ali ipak na kraju je prevagnula prednost domaćeg terena, kao i loš termin odigravanja utakmice na koji su domaćini navikli, ali ne i Ivanjičani. U šestom kolu Ivanjičani dočekuju ekipu Mileševca iz Prijepolja. I sportski blok završavamo vestima iz ženske odbojke. Odbojkašice Ivanjice u četvrtom kolu prve B savezne odbojkaške lige poražene su u Obrenovcu od druge ekipe Tenta rezultatom 3:1. Po setovima rezultat se kretao 25-20, 25-15, 21-25 i 25-15. U dosadašnjem toku šampionata Ivanjička ekipa još uvek nije zabeležila pobedu. Meteorolozi nam kažu da nas narednih dana očekuje oblačno i hladnije vreme. Sutra nas u većem delu zemlje očekuje oblačno vreme, tokom jutra i prepodneva kiša. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije povremeno jak severni i severozapadni. Jutarnje temperature do 9, maksimalne dnevne do 14 stepeni. U sredu ujutru po kotlinama zapadne i južne Srbije mestimično magla, u toku dana umereno oblačno i suvo sa sunčanim intervalima. U Košovskom području umeren jak vetar, maksimalne dnevne temperature do 16 stepeni. U četvrtak ujutru po kotlinama zapadne Srbije mestimično magla, u toku dana umereno oblačno i suvo. Najniže temperature od 2 do 7, maksimalne dnevne u četvrtak neće prelaziti 16 i podeok. Informacijama o vremenskoj prognozi, poštovani gledaoci, mi se opraštamo od vas. Pozivamo vas da ostanete u nastavku uz naš program. Prijatno!